30. juna izvršena je primopredaja 83. objekta nevladinog humanitarnog udruženja Oslanac porodici Sanela Karabegovića koji živi u naselju Šije. Izvođač radova je kompanija Neđing. Ugovor o gradnji objekta potpisan je krajem mjeseca aprila, a u roku od 2 mjeseca kuća je spremna za useljenje. Oslanac je registrovan isključivo, mi radimo isključivo izgradnja, zbrinjavanje, stambeno zbrinjavanje naših korisnika. Znači to je od temelja, znači ključ u ruke, ono što bi rekli, i imamo, kad je neko krenuo izgradnju, pa mu fali nešto malo da završi, da s hajrom useli, tu imamo do 6.000 maraka neku pomoć pri izgradnji objekata. Evo to sad imamo, upravo smo potpisali danas ugovor za jedan objekat u Jelah Polju, Konđić, čini mi se, i to nam jako bogda. U planu ide u narednih 15 dana, to će biti gotovo. Sljedeći naš projekat isto ovdje u Komšiluku u Šijama, ima tu 500-600 metara, to je naš, ako Bog da, objekat 84 i zato smo potpisali ugovor. Prikupljamo ponude za objekat 85 u Kaloševiću. Objekat je standardnih dimenzija 8 puta 5,5 metara, vrijednost ugovora je 33.000 konvertibilnih maraka. U svakom projektu nevladinog humanitarnog udruženja Oslanac koji se realizuje na prostoru Tešanske općine, pa tako i u ovom učestvovala i općina Tešan sa redovnim sredstvima od 6.000 konvertibilnih maraka. Općina Tešan pomaže na svakom objektu sa 25%. Znači svaki objekat na ovom području općine Tešan, općina Tešan sufinansira sa 25%, a većina ostali, to je od našeg članstva, i pozivam vaše gledaoce da se učlani kogod je u mogućnosti, jer ovo je jedan hajli posao. Velika je stvar kad se neko useli u jedan ovakav objekat, kad neko dobije krov nad glavom. Tročlana porodica Karabegović do sada je živjela kao postanar, a sada kažu dobili su krov nad glavom, zbog čega se zahvaljuju svima koji su na bilo koji način učestvovali u izgradnji. Ovo mi znači, veliko zahvaljenje, nevladinoj humanitarnoj organizaciji, Oslanac. Htjela bi se zahvaliti svima koji su učestvovali. I normalno, sad više neću biti postana, imam sad svoje i prezadovoljna sam i hvala im svima, unaprijed se zahvaljivam kod ga je učestvovao, da im je Allah dragi dan i sve najbolji. Samo jedno veliko srca im hvala koji su se potrudili da i bude, i uljepšali su mi, danas dan, baš na Kurban Bajram, treći dan, bolji poklon u životu nisam dobila. Ja bi se htjela zahvaliti Erni Samarčić i Šišić koja je ovo pokrila, da nije bilo nije, mi danas ovo ne bi ni imali. Ona je podnijela zahtjev da, to je Anjel, to je derfatolog Anjelo bio koja je izrazila želju, kaže, ja bi to da podnesem zahtjev, pa ako uspijenom. I stvarno je uspjela, zahvaljivam joj se od srca, ona je prvo ovo pokrila. Ovo je sve jedno bilo veliko iznenađenje koji nisam mogla ni zamisliti. Zahvaljujući nevladinom humanitarnom udruženju Oslanac, do sada su vlastiti krov nad glavom dobile 83 porodice uz desetine slučajeva interventne pomoći za manje građevinske intervencije. NHU Oslanac je registrovan samo za Zidokanton. Imamo problema, imamo korisnika koji su aplicirali iz Tuzle i van Zidokantona, međutim to je teško organizacijski naći neke partnere, pa tu nam malo šteka, ali nadamo se da će u budućnosti iznaći mogućnost da pomognemo i ovim koji su van Zidokantona. Iz Oslunca najavljuju intenzivni nastavak aktivnosti do kraja ove godine.